Opština Herceg-Novi je prije 3 godine uspostavila saradnju sa Fakultetom za menadžment kako bi omogućili stipendije novskim sportistima. Prethodno smo imali sporazum o saradnji na istoj osnovi sa Jadranom i sa Primorjem, neovisno o... A onda smo na inicijativu opštine odlučili prije 2 godine da pokušamo da vidimo kako bi to izgledalo da opština finansira polovinu, odnosno stipendira polovinu troškova studiranja studenata ovde, da drugu polovinu snosi fakultet, i to se ispostavilo kao jako dobar potez. Tako da smo prve godine stipendirali 8 studenata, prošle godine 12, a ove godine na spisku imamo 14 studenata. Kako je istakla Petrušić, osnovni motiv je obezbijediti mladima da uz razvoj sportske karijere ne zapostavljaju akademsku usavršavanje. Zbog toga što su oni izuzetno zauzeti s silnim sportskim obavezama koje imaju, i onda nekako taj akademski dio, taj akademski moment padne u zapećak. A ono što im mi omogućavamo jeste da paralelno sa treninzima i utakmicama koje igraju oni i studiraju, tako da sutra kada završe svoju sportsku karijeru oni ipak budu ljudi sa diplomom fakulteta koji onda mogu da nastave da rade u onim oblastima za koje su se školovali. Fakultet za menadžment i opština Herceg-Novi prepoznali su potrebu da se mladi zadržavaju u gradu, kazao je potpredsjednik opštine Mirko Mustur. Sportska društva kao što su Plivački klub Jadran, Primorje, Albatros, imaju svoje sportiste koji bi možda negdje drugo bili, otišli da studiraju drugi grad, ostali bi bez svojih talenata sportskih, a ovako se na jedan lijep način rješava pitanje, znači, njihovog ostanka u gradu, u klubovima, a na kraju nekakve svoje sportske karijere izlaze kao diplomirani građani i mogu lakše da dođu do posla. Zadovoljstvo nastavkom saradnje iskazao je i direktor Plivačkog vaterpolo kluba Jadran Miloš Mračević. Mladi ljudi koji imaju neku drugu perspektivu u Herceg-Novome ne moraju da ga napuste i da pođu negdje drugo na školovanje, već da ostanu ovdje u Herceg-Novi i da paralelno, da kažemo, sportskim žargonom guraju i sport i školu, što je jako, jako bitno, tako da se zaista još jednom radujemo današnjem potpisivanju i zaista ne samo mojim vaterpolistima, već svim ostalim sportistima koji su ovdje danas prisutni. Želim da pored sportskih rezultata postignu jako dobre rezultate ovdje na fakultetu i u akademskom životu. Fakultet za menadžment daje i određene finansijske olakšice za studiranje članovima fudbalskog kluba Obilić, sa kojima ima potpisan sporazum, kao i sa sindikatom profesionalnih fudbalera, dok za zaposlene u javnoj upravi daju olakšice definisane kroz ugovore o poslovno-tehničkoj saradnji.